sais pas. Zoran uzeo da deli, ko hoće može da uzme. Vi se sećate prethodne skupštine, mi smo na toj skupštini imali, ja ću u skraćenom obliku da ne bi čitao kompletni zapisnik. Odreda bila izveštaj o radu koji je jednoglasno usvojen. Druga tačka je bila usvajanje završnog računa za 2013. godinu koji smo također usvojili jednoglasno. Sljedeća tačka dnevnog reda bila izveštaj nadzornog odbora koja je također usvojena jednoglasno. Zatim je bila usvajanje plana aktivnosti i finansijskog plana koji je također usvojen. I pod tačkom 7 imali smo ostavke članova upravnog odbora i predsjednika skupštine Zastira. Jer to je u stvari ono prepričana situacija u kojoj će odluke o imenovanju lica ovlašćenog za zastupanje i predstavljanje kluba. Predlažem da imenujemo novog predsjednika kluba Slavišu Svilarova za lice ovlašćenog za zastupanje i predstavljanje kluba. Ko je za, molim dizanje ruku se izjasnite. Hvala. Ima ko protiv, uzdržanih nema, konstatujemo da je gospodin Svilarov izabran za zvaničnog predstavnika kluba na svim ovlašćenim mestima. Peta tačka, donošenje odluke o imenovanju lica ovlašćenog za podnošenje prijave lica ovlašćenog za zastupanje i predstavljanje kluba. Predlažem da imenujemo sekretara kluba Slobodana Đelanića za lice ovlašćeno za podnošenje prijave lica za zastupanje i predstavljanje kluba. Ko je za? Hvala. Ima ko protiv? Nema. Nastaviti gde je onaj stao, a što je samo za nas. Pepis! Pepis! Pepis!